bila ekipna pobjeda sigurno, ne bi trebalo pozicije se izdvajaju i naravno sad lakše idemo sigurno ovom pobjedom u Novom Sadu pobjedu. Znači, odmišljamo samo o pobjedi, mi se njih ne plašimo sigurno, mi su oni, dobro, treba da se respektuju, jesu favoriti ovog meča, očekujemo svaku pobjedu. Da imaju veoma dobru agresivnost tokom cele utakmice, ringu svih 12 igrača, ako se mi dobro, tako kako da kažem, da se povežemo svi da dobro odigramo tu utakmicu, sigurno to je recept.